12. i 13. avgusta kontrolno takmičenje za reprezentaciju gdje će nastupiti Lazar Milanović, Vladana Pešić i Nikola Stanišić, gdje će probati da izbore dobar plasman za turnir olimpijskih nada, posle toga državno prvenstvo i onda polako da zatvaramo sezonu. Očekuje me prvo izborno takmičenje gdje treba da izborim da idem na olimpijske nade koje će se održati u Češkoj. Bila sam na evropskom prvenstvu u Poljskoj, tamo smo zauzeli za 9. mesto u finalu, što je za mene odličan uspjeh jer mi je to prvo veliko takmičenje i eto, očekujem me olimpijske nade, vidjet ćemo u kom ću sastavu to, u kom ću nastupati, jer imamo izbijanje koje će se održati 12. avgusta, pa ćemo vidjeti kako će biti dalje.